jedna od stvari koja je često bila isticana u vezi sa zakonom o radu jeste da njega neće zloupotrebljavati takozvani dobri poslodavci, a da će oni loši koji ga budu zloupotrebljavali biti u skladu sa tim i sankcionisani. Međutim, ono što se često prećutkuje i što se ne zna jeste to da u suštini ne postoje dobri i loši poslodavci, već svaki poslodavac kada posluje unutar svoje firme mora da smanjuje troškove svoje proizvodnje. Iz njegovog aspekta, plata koju on daje radniku i sve eventualne beneficije i privilegije koje njega koštaju predstavljaju trošak. U tom smislu, da bi povećao svoj prihod, svoju zaradu, svoj profit, on sve vreme zapravo mora da ima tendenciju da smanjuje troškove proizvodnje, odnosno da plate radnika drži na što nižem nivou ispod do nekog minimuma.